Vi ste uz SBS na srpskom. Pronađite još interesantnih priloga na sbs.com.au/serbian. SBS, a world of difference. You're with SBS Serbian on mobile, online and on radio. Vi ste uz SBS na srpskom, na mobilnom, na internetu i na radiju. SBS odaje priznanje tradicionalnim vlasnicima zemlje sa koje danas emitujemo program na srpskom. Ovim izražavamo poštovanje prema narodu Kemriga, ali njegovim prošlim i sadašnjim starešinama. Također odajemo priznanje tradicionalnim vlasnicima zemlje i svih aboriđinskih naroda i naroda ostrva Toresovog Moreuza, na čijoj zemlji slušate naš program. Dobar dan, danas je četvrtak, 12. septembar 2024. Ja sam Branko Cvetojević. U današnjem programu na srpskom, odmah posle pregleda vesti, govorit ćemo o predstojećim lokalnim izborima u Novom Južnom Velsu. U subotu, 14. septembra, više od 5 miliona birača glasaće za odbornike u 128 lokalnih samouprava. Donosimo izveštaj sa protesta koji se ovih dana održavaju u Melbourneu. Iako je reč o antiratnim skupovima koji su pokrenuti zbog održavanja sajma vojnog naoružanja, u prvi plan su izbili vandalizam, nasilje i hapšenja. Također govorit ćemo o prevenciji samoubistava i preporukama koje su medicinski stručnjaci uputili vladama širom sveta kako bi se efikasnije radilo na suzbijanju ovog velikog problema. A danas je Are You Okay Day, dan kada treba da se podsjetimo da je svaki dan u godini pravi dan da upitamo nekoga da li je dobro. Ovo su samo neke od tema o kojima govorimo danas. Zato ostanite uz nas u narednih sat vremena, sledi pregled vesti. Na antiratnim protestima u Melbourneu u sredu uhapšeno više od 40 demonstranata. Protesti nastavljeni i danas. Srbija je čvrsto uz Izrael, poručio Aleksandar Vučić posle susreta sa izraelskim predsjednikom Hercogom. Britanski ministar Lami nazvao Putinove postupke u Ukrajini imperializmom i fašizmom. U Melbourneu se i danas održavaju antiratni protesti koji su započeli zbog održavanja sajma vojnog naoružanja u ovom gradu. Policija Viktorije upozorila da je dobro pripremljena i da će pozvati na odgovornost sve demonstrante koji budu pokazivali nasilničko ponašanje. Policija održava red u blizini kongresnog centra u kojem se održava sajam nakon što je u sredu došlo do nasilnih sukoba na ulicama Melbournea. Premijerka Viktorije Jacinta Allan kaže da ono što se dogodilo juče nije bio miran protest. Allan kaže da je manji broj ljudi viđen sa kamenjem, flašama i balonima napunjenim urinom i supstancama nalik kiselini. Njihova namera nije bila da mirno protestuju, rekla je premijerka Viktorije. Tokom nasilja na protestima u sredu povređeno je više od 20 policajaca, a uhapšeno je preko 40 demonstranata. Opširnije o ovoj temi govorit ćemo kasnije u programu. Devetorici australijskih vojnika koji su bili na komandnim pozicijama tokom rata u Afganistanu oduzeta su priznanja i ordenje nakon sprovedene istrage o ratnim zločinima pod njihovom komandom. Istovremeno, najmanje petorici oficira koji su također bili pod istragom dozvoljeno je da zadrže svoje medalje. Odluka se ne odnosi na vojnike koji su direktno optuženi za ratne zločine, već na one u komandnom lancu na nivou trupa, eskadrila i radnih grupa. Za to vreme odvojene krivične istrage o direktnim optužbama za ratne zločine još su u toku. Zakonska uredba o povećanju plata zaposlenih u sektoru brige o deci predstavljena je danas u Saveznom parlamentu.
Povećanje koje bi prema predlogu trebalo da finansira savezna vlada iznosit će 15% i bit će postepeno uvođeno tokom naredne dve godine, prvo za 10% ovog decembra, a zatim još 5% sledeće godine. Međutim, povećanje plata zavisi od toga da obdaništa i druge ustanove za brigu o deci ne povećavaju svoje naknade za više od 4,4% tokom iduće godine. Savezni ministar obrazovanja Jason Clare kaže da će povećanje plata odražavati pravu vrednost zaposlenih u sektoru. Clare kaže da zaposleni u sektoru ranog obrazovanja rade jedan od najvažnijih poslova u zemlji, ali da nisu bili adekvatno plaćeni i da će se sada to promeniti. Premijer Tasmanije Jeremy Rockliff opravdavao je potrošnju njegove vlade uoči današnje objave državnog budžeta. Rockliff je izjavio da će budžet označiti put ka suficitu, uprkos revidiranim podacima koji pokazuju da je budžetski deficit zapravo porastao sa oko 300 miliona dolara na milijardu i po dolara u prošloj finansijskoj godini. Jedan od glavnih razloga za ovo veliko povećanje troškova je skoro 600 miliona dolara u sadašnjim i procenjenim budućim isplatama na ime odštete žrtvama seksualnog zlostavljanja dece. Pored toga, neto dug države će se više nego udvostručiti u naredne 4 godine. Državni blagajnik Tasmanije Michael Ferguson kaže da će neto dug porasti sa 3,5 milijarde dolara na 8,5 milijardi do 2028. zbog vladinog programa izgradnje infrastrukture. Osobe koje zlonamerno objave nečije lične podatke putem interneta mogle bi uskoro da se suoče sa kaznom do 7 godina zatvora. Takozvani doxing uključuje objavljivanje ličnih podataka kao što su brojevi telefona ili adrese bez pristanka druge strane. Prestupnici mogu da dobiju maksimalno 6 godina zatvora, odnosno do 7 godina ukoliko je žrtva ciljana na osnovu rasne, verske pripadnosti ili seksualne orijentacije. Državni tužilac Mark Dreyfus obećao je konkretne korake po ovom pitanju nakon što su lični podaci stotina Jevreja, uključujući fotografije i informacije na društvenim mrežama, objavljene na internetu. Novi zakon protiv doksinga predstavljen je u Saveznom parlamentu danas. Srednjoškolci u Novom Južnom Velsu buduće će na časovima istorije učiti o uticaju kolonijalizacije na australijske starosedeoce. Revizija nastavnog plana i programa također će omogućiti da đaci uče o holokaustu. Pored toga, u srednjoškolsku nastavu će biti uključene lekcije o demokratskim procesima i ustavu Australije. Ministar obrazovanja Novog Južnog Velsa kaže da će nastavni plan istorije pomoći učenicima da steknu sveobuhvatnije znanje i da budu bolje informisani. Najavljene su izmene u nastavi geografije, nauke, kreativne umetnosti, zdravstva i fizičkog vaspitanja. 10 artefakta autohtonih naroda od kulturnog značaja biće vraćeno u Australiju iz Velike Britanije. The Honeyman Museum and Gardens vratit će zajednici Varamungu iz Tennant Creeka u Severnoj teritoriji predmete među kojima su posude za vodu, kramp, noževi, sekira i bumerang. Starešina Varamungu naroda Michael Jones Jumpy Jingpa zahvalio se Britanskom muzeju i istakao da je njegova zajednica veoma srećna što će se ovi drevni predmeti vratiti u zemlju. Slušate SBS na srpskom, pregled vesti. Slede aktuelnosti iz Srbije i sveta. Predsjednik Izraela Isak Herzog boravio je u zvaničnoj poseti Beogradu tokom koje se sastao sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i drugim visokim državnim zvaničnicima. Predsjednik Srbije je posle sastanka istakao da mu je čast što je mogao da ugosti predsjednika Izraela i poručio da su Srbija i srpski narod uz Izraelce u ovim teškim trenucima. Kakve odnose sa nekim imate, uvek se vidi u teškim, a ne lakim trenucima. Srpski narod je uvek bio uz jevrejski narod tokom najtežih godina, kako Drugog svjetskog rata, tako i pre Drugog svjetskog rata, ali rekao bih danas, kada čini mi se to nije nimalo jednostavno. Izraelski predsjednik se zahvalio na srdačnoj dobrodošlici i istakao da je njegova zemlja, nažalost, u borbama.
Herzog je također naglasio da veze između Srbije i Izraela sežu duboko u prošlosti, da se Izraelci u Srbiji osjećaju kao kod kuće. Istakao je i da su Srbija i njen predsjednik stali uz Izrael odmah posle napada koji je izvršio Hamas 7. oktobra, kao i da je Vučić pozvao na oslobađanje talaca. Predsjednik Izraela je još poručio da bi ceo svet trebalo da se suprotstavi teroru. Aleksandar Vučić je također istakao da je sa Isakom Herzogom razgovarao o potrebi da se što pre potpiše sporazum o slobodnoj trgovini između Srbije i Izraela. On je pozvao nadležna ministarstva u Srbiji da ubrzaju pripremne radnje kako bi se sporazum realizovao u narednih nekoliko meseci. Najmanje 14 ljudi, uključujući dvoje dece, ubijeno je u centralnoj Gazi kada je u vazdušnom napadu izraelskih snaga pogođena škola Ujedinjenih nacija u kojoj su bile smeštene raseljene palestinske porodice. Izraelska vojska tvrdi da napad bio usmeren na militante Hamasa koji navodno planiraju napade iz škole i u izbegličkom kampu Nuseirat. Ova tvrdnja do sada nije potvrđena iz nezavisnih izvora. U međuvremenu izraelske snage ubile su najmanje 6 Palestinaca na okupiranoj zapadnoj obali. U vazdušnom napadu na Tubas poginulo je 5 muškaraca, a vojska je izjavila da su oni bili naoružani eksplozivom. Palestinski crveni polumesec potvrdio je da je pronađeno 5 tela. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres kaže da je nedostatak odgovornosti za ubistvo osoblja UN-a i humanitarnih radnika u pojasu Gaze potpuno neprihvatljiv. Guterres je to istakao uoči godišnjeg sastanka Generalne skupštine Ujedinjenih nacija kasnije ovog meseca. On kaže da je skoro 300 humanitarnih radnika ubijeno tokom sukoba i da je potrebno sprovesti efikasnu istragu. We must condemn firmly. Moramo oštro da osudimo užasne terorističke napade koje Hamas proizveo, ali i posle toga bili smo svedoci serije vojnih intervencija Izraela u Gazi sa nivom stradanja i razaranja za koji ne postoji paralela od kako sam generalni sekretar, rekao je Guterres i naglasio dramatična kršenja međunarodnog vojnog prava i međunarodnih zakona kroz potpuno odsustvo efikasne zaštite civila. Ruske snage su započele značajnu kontraofanzivu protiv ukrajinskih trupa, naročito u oblasti Kurska u zapadnoj Rusiji, gde su Ukrajinci zauzeli deo teritorije. Upadom u Kursku oblast Ukrajina je 6. avgusta izvela najveći napad neke strane vojske na teritoriju Rusije još od Drugog svjetskog rata. U jeku žestoke ruske kontraofanzive u posjeti Ukrajini boravi britanski ministar spoljnih poslova David Lammy. On je tokom obraćanja u Kijevu poredio ruskog predsjednika Vladimira Putina sa sovjetskim liderom Josifom Staljinom i ruskom kraljicom Katarinom Velikom. Nijedan čin autoritarizma nije isti, ali 80 godina nakon što je Staljin deportovao krimske Tatare i 240 godina nakon što je Katarina Velika anektirala Krim, Putin je pokazao istu aroganciju, pohlepu i prezir prema pravima drugih naroda, rekao je britanski ministar i nazvao Putinove postupke imperializmom i fašizmom. Lami je također ocenio da slanje iranskih balističkih raketa Rusiji predstavlja ozbiljnu eskalaciju situacije. Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija usvojio je nacrt rezolucije o produžetku sankcija Sudanu na još godinu dana. Sankcije uključuju zamrzavanje imovine, zabranu putovanja i embargo na oružje do 12. septembra 2025. Sudanski predstavnik u Ujedinjenim nacijama kaže da postoje nepobitni dokazi da su u gradu Darfuru u toj zemlji počinjeni ratni zločini. Zamenik američkog predstavnika za specijalna politička pitanja u Ujedinjenim nacijama Robert Wood kaže da su sankcije od kritičnog značaja. Sankcije će ograničiti kretanje oružja ka Darfuru i sankcionisati pojedince i entitete koji doprinose destabilizujućim aktivnostima u Sudanu. Sve ovo je ključno za pomoć u okončanju eskalacije sukoba, ublažavanju humanitarne katastrofe i vraćanju Sudana na put ka stabilnosti i bezbednosti, rekao je američki predstavnik. Oružani sukobi u Sudanu izbili su u aprilu 2023. između sudanskih oružanih snaga i paravojnih snaga za brzu podršku. Na međunarodnom tržištu valuta, jedan australijski dolar danas vredi 67 američkih centi, 61 eurocent, 51 britanski peni i 71 srpski dinar i 5 para.
Od sportskih vesti danas izdvajamo. Muška teniska reprezentacija Australije startovala je u ovogodišnjem Davis kupu pobedom protiv Francuske od 2-1. Odlučujući bod Australiji doneo je dubl Matthew Ebden, Max Purcell pobedom protiv Erbera i Vaslena od 2-1 u setovima. Prethodno je australijski tim poveo zahvaljujući pobedi Tanasija Kokinakisa nad Arturom Fisom 2-0, ali je zatim uzvratio Igo Umber ubedljivim trijumfom protiv Alekseja Popirina. U grupi sa Australijom su još selekcije Španije i Češke. Španci su u prvom kolu dobili Čehe sa sigurnih 3-0, zahvaljujući pobedama Alcarasa i Bautiste Ahuta u singlu. Kasnije su dobili i dubl, u kojem su Španiju predstavljali Alcaraz i Granoljers, a Češku Menšik i Pavlašek. A teniska reprezentacija Srbije pokušat će ovog vikenda da se vrati u elitnu diviziju Davis Kupa, iz koje je ispala početkom godine. Srbija, predvođena Novakom Đokovićem, dočekat će u subotu i nedelju selekciju Grčke, koja u Beograd dolazi bez povređenog Cicipasa. Pored Đokovića za Srbiju će igrati još Miomir Kecmanović, Dušan Lajović i Hamad Međedović. Pobednik meča između Srbije i Grčke vratit će se u prvu diviziju i imaće priliku da se bori za završni turnir Davis Kupa u 2025. Evo i kakve se vremenske prilike očekuju sutra u Australiji. U Sidneju oblačno i 19 stepeni, u Melbourneu povremena kiša i 17, a u Kamberi sunčan dan i maksimalnih 18. Za Perth se najavljuje sunčano vreme i 27 stepeni, u Adelaidu povremeno oblačno i 18, a u Brisbaneu postepeni prestanak padavina i najviše 22. Sutra u Darwinu sunčano i toplo 36, a u Hobartu povremeni pljuskovi i 14. U Srbiji danas uglavnom sunčano, od jutarnjih 16 do maksimalnih 29 stepeni u toku popodneva. Međutim, već od petka najavljuje se značajno zahlađenje, praćeno obilnom kišom. Bilo je to sve u pregledu vesti na srpskom jeziku za 12. septembar 2024. Za više informacija posjetite sbs.com.au/news. Slušate SBS na srpskom. U Novom Južnom Velsu se ove subote 14. septembra održavaju redovni lokalni izbori. Glasaće se za odbornike u 128 opštinskih veća, a u nekim lokalnim samoupravama biće održani i izbori za gradonačelnike. Inače, lokalni izbori u Novom Južnom Velsu se uvek održavaju u drugu subotu septembra na svake 4 godine. Kao i izbori na saveznom i državnom nivou, i lokalni izbori su obavezni za sve punoletne građane koji žive na teritoriji Novog Južnog Velsa, a za one koji ne ispune ovu svoju dužnost, zaprećene su novčane kazne. Zanimljivo je da će ovogodišnje glasanje u 126 od 128 opština organizovati izborna komisija Novog Južnog Velsa, dok su se čelnici opština Liverpool i Fairfield na zapadu Sidneja odlučili da u tu svrhu angažuju privatnu kompaniju koja nudi usluge organizacije izbora. Ovo je i ranije bila praksa u nekim lokalnim samoupravama i suštinski ne menja ništa u samoj proceduri i načinu glasanja, kažu iz opština Liverpool i Fairfield. Također, neke opštine se vode kao jedinstvena izborna jedinica, dok su druge uglavnom one koje imaju veću populaciju ili prostorno zauzimaju veću površinu, podeljene u nekoliko izbornih jedinica ili vordova. Samim tim i broj odbornika koji se biraju u svako veće nije isti. Kada se govori o izbornim jedinicama, treba naglasiti da je izborna komisija Novog Južnog Velsa otkazala glasanje u čak 5 opština i još 16 izbornih jedinica u 9 lokalnih samouprava. Razlog što se izbori neće održati u ovim jedinicama je nedovoljan broj prijavljenih kandidata za odbornike ili ih se prijavilo tačno onoliko koliko odborničkih mesta postoji u tom veću. Samim tim, ovi kandidati su automatski izabrani za odbornike, jer protiv kandidata nema. U 5 okruga u unutrašnjosti države, prema rečima lokalnih lidera, nije bilo dovoljno zainteresovanih. Reč je o ruralnim oblastima Berigan, Kaura, Kobar, Džuni i Warrambungle.
S druge strane, u čak 16 izbornih jedinica na 9 opština, do nedovoljnog broja nominovanih za odbornike došlo je zbog nesvakidašnjeg propusta liberalne stranke Novog Južnog Velsa, koja nije u predviđenom roku prijavila čak 140 svojih kandidata. Tako u nekim vordovima Severnog Sidneja, Lenkova, Penrita, Severnih plaža, Hornsbija, Campbelltowna, Wollongonga, Centralne obale, Newcastle i Quimbiana neće biti kandidata te partije. Direktor liberalne stranke za Novi Južni Wales Richard Shields zbog propusta izvinio svim kandidatima koji nisu nominovani i kao razlog naveo probleme sa resursima unutar stranačkog sekretarijata. Također, Shields je istakao da se predsjednik ogranka stranke za Novi Južni Wales Don Harvin dobrovoljno prijavio da vodi proces imenovanja kandidata za lokalne izbore kako bi njemu omogućio da se fokusira na naredne savezne izbore. Međutim, izvršni organi stranke odlučili su da Shieldsa smene sa funkcije direktora, a upravo Don Harvin je u saopštenju naveo da je neispunjavanje tako fundamentalne odgovornosti učinilo Shieldsovu poziciju neodrživom. Pored glasanja za gradska veća i gradonačelnike, u ukupno 5 opština održat će se i referendumi na kojima će građani glasati o predlogu za smanjenje broja odbornika u većima tih lokalnih samouprava. Ovo pitanje biće postavljeno biračima u Vulari na istoku Sidneja, zatim na centralnoj obali, u Hilltopsu, Kajogliju i Port Macquarieu. Navedeno je da su razlozi za postavljanje ovog referendumskog pitanja smanjenje troškova za poreske obveznike, kao i efikasnije donošenje odluka s manjim brojem odbornika. Inače, na lokalnim izborima u Novom Južnom Velsu moguće je i prevremeno glasanje. Posebna biračka mesta na kojima je moguće glasati pre dana izbora otvorena su 7. septembra, a zatvorit će se u petak 13. septembra. Dakle, svi oni koji u subotu iz bilo kog razloga ne budu bili u mogućnosti da glasaju, još imaju mogućnost da to urade prevremeno. U suprotnom, oni koji svoju građansku dužnost ne budu ispunili, mogli bi da se suoče sa kaznom od $55, upozorava Državna izborna komisija. Na sam izborni dan, 14. septembra, biračka mesta širom Novog Južnog Velsa biće otvorena od 8 ujutro do 6 sati popodne. Informacije o izbornoj proceduri, glasačkim mestima i kandidatima po opštinama možete pronaći na web stranici Izborne komisije Novog Južnog Velsa na adresi elections.nsw.gov.au. Ostanite uz SBS na srpskom. Uskoro ćemo govoriti o nasilnim protestima koji su se odigrali u sredu ujutro u Melbourneu. Uskoro ćete možda primetiti da manje vesti stiže u vaš feed na društvenim medijima u Australiji. Sada je vreme da preuzmete SBS audio aplikaciju. Budite sigurni da primate sve naše vesti, analize, poglede na određena pitanja i priče kroz SBS podcast na srpskom, da biste ostali u vezi sa svim pitanjima koja su vam bitna. Aplikacija SBS audio je besplatna za preuzimanje na App Store ili Google Play. Kao što smo i najavili, u narednim minutima govorit ćemo o dešavanjima na ulicama Melburna. Protesti koji su u sredu doveli do blokade kongresnog centra u ovom gradu opisani su kao najnasilniji u posljednjih nekoliko decenija. Do nereda i opšteg meteža došlo je ispred zgrade kongresnog centra, gde se okupilo nekoliko hiljada demonstranata koji su pokušavali da ometaju održavanje međunarodne izložbe vojnog naoružanja. Tom prilikom demonstranti su se sukobili s policijom, a u okršaju je povređeno čak 24 pripadnika snaga javnog reda. Demonstranti su gađali policiju kamenjem i drugim objektima, a neki su na njih bacali čak i balone sa urinom i kiselinu. Kao odgovor, policija upotrebila suzavac i biber sprej, a ispaljeni su i gumeni meci. Također, uhapšeno je više od 40 demonstranata. Antiratni protest održava se i danas u centru Melburna, gde je policija blokirala mnoge ulice,
a jake snage pripadnika javnog reda obezbeđuju kongresni centar i još nekoliko lokaliteta u gradu. Sada ćemo čuti kako je izgledao jučerašnji dan u Melbourneu u osvrtu koji je priredila Biljana Ristić. Komesar policije u Viktoriji stao je u odbranu policajaca koji su bili, kako je rekao, uzdržani u sukobu sa demonstrantima juče, nazivajući ih licemerima pošto su ranili na desetine policajaca dok su protestovali zbog izložbe oružja u Kongresno-izložbenom centru u Melbourneu. Razređena kiselina, konjsko đubrivo, staklene flaše i konzerve pasulja bili su među projektilima bačenim na policiju i konje tokom protesta u sredu, ujutro, rekao je Shane Patton. Oko 1200 demonstranata guralo je zapaljene kontejnere za đubre prema policijskim linijama u pokušaju da blokiraju ulaz u kongresni i izložbeni centar u Melbourneu u znak protesta zbog održavanja međunarodne izložbe kopnene odbrane. 39 osoba je uhapšeno sinoć zbog krivičnih dela, uključujući napade, ometanje policije, podmetanje požara i blokiranje puteva, rekao je sinoć komesar policije. 24 policajca primila su medicinsku pomoć nakon što su gađani kamenjem, đubrivom, kiselinom. I hope that some of these groups will go away from today and reflect on their conduct. Nadam se da neke od ovih grupa neće dolaziti od danas i da će razmisliti o svom ponašanju. Ako su zaista protiv rata, onda su protiv nasilja i ovo nije način na koji će dobiti podršku. Bićemo spremni za bilo koji događaj tokom trajanja ove konferencije, rekao je Patton. Tramvaji su bili u zastoju, a glavne gradske saobraćajnice zatvorene. Metež je dostigao vrhunac kada su jaki prasci odjeknuli širom centralnog poslovnog distrikta u Melbourneu, kada je policija gađala gumenim mecima demonstrante i prskala suzavac i biber sprej po njima. Aktivisti su ranije bacali jaja i vodu i dobacivali nepristojne parole učesnicima sajma koji su prolazili šetalištem pored jare da uđu na događaj. Vikali su, na primjer, ratne svinje ili nađite pravi posao. Organizatori mitinga rekli su da je bačena kiselina bila aminomaslačna, aditiv za hranu, a da su demonstranti naišli na sličan nivo nasilja kao i policija, što je prouzrokovalo 8 do 10 puta veći broj povreda među aktivistima. I think it was pretty obviously an exaggerated response. I think it was like Mislim da je bio prilično očigledno preuveličan odgovor. Mislim da je bio veoma nesrazmeran. Mislim, uopšte neću da se ustručavam. Demonstranti su bili uglavnom mirni. Policija nas je udarala, šutala nogama, stavljala nam čizme pod grlo, bacali su suzavac, biber sprej, gađali nas gumenim mecima, rekao je jedan od protestanata. Policija je stala u odbranu upotrebe mera kontrole koje ne mogu ili nije verovatno da mogu izazvati smrt, uključujući upotrebu gumenih metaka, bliceva za skretanje pažnje i dimnih uređaja i suzavca nad demonstrantima, rekavši da je velika grupa demonstranata bila nasilna. Sekretar policijskog sindikata Wayne Gatt pohvalio je policajce zbog njihove posvećenosti nakon što su bili izloženi prljavom ponašanju, kako je rekao, od strane demonstranata koji su došli u Melbourne da izazovu pustoš i anarhiju. I don't know what or for what cause, to be quite frank, but one thing's for certain, they came there with the intent to be violent from the get-go. Jedno je sigurno, došli su sa namjerom da budu nasilni od samog trenutka kada su policajci stali na tu liniju. Bili su izloženi užasnom ponašanju, rekao je on. Liderka zelenih Ellen Sandel rekla je da je pisala antikorupcijskom telu pozivajući na nezavisnu istragu o policijskoj taktici i, kako je rekla, prekomernoj upotrebi sile na protestu. Poslanica u parlamentu Viktorije Gabrielle De Vietri, također iz redova zelenih, prisustvovala je protestu uprkos kritikama premijerke i opozicionog lidera. So members of parliament are elected to sit in the parliament. When parliament sit,
it's quite rightfully their responsibility and duty to turn up for Poslanici se biraju da sede u parlamentu. Kad parlament zaseda, njihova je odgovornost i dužnost da se pojave u parlamentu, a biti narodni poslanik apsolutna je privilegija i predstavljati svoju zajednicu i način na koji predstavljate svoju zajednicu, a to je da se pojavite kada zaseda parlament, rekla je Jacinta Allan. Gabriela De Vitri odgovara premijerki. This is my job. My job is to listen to my community and to do the right thing. And I've been elected to stand up for what's right, and that's exactly what I'm doing. Ovo je moj posao, je da slušam svoju zajednicu i da radim pravu stvar, a ja sam izabrana da se zalažem za ono što je ispravno i upravo to radim ovde danas, predstavljajući glas stotina hiljada ljudi u mom biračkom telu i drugde koji žele da vide kraj saučesništva Viktoriju u ratnim zločinima, koji žele da vide kraj nasilju i ratu, i upravo to radim ovde danas. Poslanici prisustvuju događajima i idu na sastanke van parlamenta tokom sedmice zasedanja sve vreme. Ovo nije ništa drugačije, rekla je ona. Premijerka Viktorije rekla je da je protest potencijalno bio opasan i dinamičan. And I say to anyone going down to threaten police, to threaten community safety, will absolutely be dealt with by Victoria Police. Kažem svakome ko ide tamo da preti policiji, da ugrozi bezbednost zajednice, policija će se apsolutno njima pozabaviti. Postoji pravo na miran protest, naravno, ali ponašati se na tako sramotan način prema članovima Viktorijske policije koja radi svoj posao da zaštiti bezbednost zajednice, rekla je Jacinta Allan. Protest je izbio zbog stava vlade o sukobu na Bliskom istoku, pri čemu je na konvenciji izloženo mnogobrojno oružje koje je korišćeno protiv civila u Gazi, rekla je portparolka organizacije Disrupt Land Forces Jasmine Duff. Policija Viktorije očekuje da će policijska operacija tokom ovih protesta biti najobimnija tokom više od dve decenije sa troškovima između 10 i 15 miliona dolara. Međunarodna izložba kopnene odbrane koja će ugostiti visoke međunarodne vojne, odbrambene, vladine, naučne i industrijske delegacije iz celog sveta nastavlja se do petka. U međuvremenu oko podneva demonstranti su postepeno krenuli ka izložbenom centru uzvikujući Slobodna Palestina i od reke do mora Palestina će biti slobodna. I saobraćaj je ponovo bio blokiran u blizini mosta u ulici Spencer, dok je velika grupa hodala ulicom Flinders ka akvarijumu i dalje ka kongresno izložbenom centru. Ja sam Biljana Ristić, slušate SBS na srpskom. Pobrinite se da imate potpunu sliku, ne samo sliku koju vam daje feed sa društvenih medija. Pronađite naše vesti i priče na sajtu SBS Serbian. Označite sbs.com.au/serbian u svom web pretraživaču već danas. Slušate SBS na srpskom. U nastavku programa govorimo o jednom od najvećih društvenih problema u međunarodnim razmerama. Stopa samoubistava u Australiji kao i širom sveta raste alarmantnom brzinom. Prema podacima Svetske zdravstvene organizacije, u 2019. godini više od 700.000 ljudi u svetu izvršilo je samoubistvo. Strahuje se da je stvarna brojka mnogo veća pošto su u zvanične podatke uključeni samo potvrđeni i dokumentovani slučajevi. Istovremeno raste i broj onih koji su pogođeni samoubistvima drugih. Tako podaci pokazuju da je u Australiji svaka druga osoba do svoje 25. godine u nekom obliku osetila posledice nečijeg samoubistva. Predsednik Australijske organizacije za prevenciju samoubistava Graham McLean kaže da borba protiv ovog problema
počinje pre svega boljim razumevanjem. Regrettably, suicide prevention is not a fringe issue. McLean kaže da prevencija samoubistva nažalost nije marginalno pitanje, niti samo podskup rastuće krize mentalnog zdravlja koje smo svi svesni. To je značajno pitanje na koje utiču mnogi faktori koje moramo mnogo bolje razumeti, naglasio je on. Stručni časopis za javno zdravlje Lancet objavio je ove sedmice seriju od 6 naučnih radova u kojima poziva na promenu strategije u prevenciji samoubistava. U ovim studijama u kojima su učestvovali brojni medicinski stručnjaci iz Australije, ističe se da samoubistvo više ne treba tretirati samo kao problem mentalnog zdravlja. Jedan od autora ovog izveštaja je profesor Jane Pirkis, direktorka Centra za mentalno zdravlje i dobrobit zajednice na Univerzitetu u Melbourneu. Ona ukazuje na različite spoljašnje uticaje koji, kako kaže, mogu da gurnu osobu ka samoubilačkim mislima i namerama. When someone reaches the point of suicidal crisis, they really need... Profesor Pirkis kaže da kada neko dostigne tačku krize samoubistva, potrebne su dobre kliničke usluge kako bi se pružila pomoć, ali u naučnim radovima se također tvrdi da je za rešavanje problema potrebno mnogo više, jer postoji preklapanje mnogih individualnih faktora rizika koji utiču. Navodi da su to stvari kao što su makroekonomska politika, javna politika, zakonodavni regulatorni okviri, zdravstveni sistem, kulturne i društvene vrednosti, kao i socijalna kohezija. Također Pirkis kaže da postoje komercijalne determinante samoubistva koje su u interakciji sa individualnim faktorima rizika i mogu potencijalno da dovedu do samoubilačkih misli, a zatim i do samoubistva. U objavljenim naučnim radovima naglašava se potreba da vlade uzmu u obzir ove spoljne faktore kada budu preispitivale svoje politike prevencije samoubistva. Profesor Pirkis kaže da je ključna preporuka imati politike prevencije na svim nivoima vlasti, a ne samo one nadgledane od strane Ministarstva zdravlja. Pirkis objašnjava da se u izveštaju insistira na pristupu prevenciji samoubistava koji bi doveo do potpisivanja nacionalnih strategija od strane premijera ili posebno imenovanih međusektorskih ministara odgovornih za prevenciju. Također traži se uključivanje sektora izvan zdravstva kao što su zapošljavanje, stanovanje, financije i sektori odgovorni za socijalnu podršku. Ova studija objavljena je u trenutku kada se Savezna vlada Australije priprema da predstavi svoj nacrt preporuka za nacionalnu politiku prevencije samoubistava. Kako je najavljeno, ova strategija ukazuje na holistički pristup prevenciji samoubistava koji će obezbediti da svi stanovnici Australije imaju isti pristup neophodnoj podršci. Na izradi ove politike radi Nacionalna kancelarija za prevenciju samoubistava u partnerstvu sa drugim medicinskim stručnjacima. Govoreći o ovom problemu, premijer Anthony Albanese je istakao da svako samoubistvo ostavlja trajni trag, ne samo na one koji odluče da sebi oduzmu život, već i na mnoge ljude oko njih. Every death by suicide is its own universe. Albanese kaže da je svako samoubistvo razorno i tragično za one koji su otišli jer nisu vidjeli drugi izlaz, ali je istovremeno i tragedija za one koji ostaju iza njih. Život porodica, prijatelja i kolega trajno je promenjen, istakao je savezni premijer. Podaci pokazuju da veliku većinu ljudi koji sebi oduzimaju život čine muškarci. Kako u Australiji, tako i širom sveta, brojke govore da su 3 puta veće šanse da će muškarci preizvršiti samoubistvo nego žene. Samo u 2022. u Australiji je skoro 2.500 muškaraca oduzelo sebi život. Premijer Albanese kaže da vlada preduzima niz mera prevencije usmerenih upravo na muškarce. Albanese je istakao da kroz nacionalni program prevencije samoubistava i program podrške, vlada također finansira niz aktivnosti koje imaju za cilj da smanje samoubilačko ponašanje širom Australije. To uključuje podršku mentalnom, emocionalnom i socijalnom blagostanju muškaraca kroz programe Men's Tables i Mates in Construction koji doprinose razvijanju veština prevencije.
I lider savezne opozicije Peter Dutton izjavio je da će koalicija podržati vladine promjene u politici prevencije samoubistava. Međutim, on kaže da je teško ostati optimista kada se zna da sve više ljudi svake godine sebi oduzima život. We all want to be positive about what the future holds, but Dutton kaže da svi želimo da budemo pozitivni kada razmišljamo o onome što donosi budućnost, ali da istovremeno postoji mnogo očaja i razloga za zabrinutost koje čujemo posebno od pružalaca usluga prevencije i od ljudi koji pokušavaju da im pristupe. Lider opozicije se također zahvalio premijeru na koracima koje preduzima po ovom pitanju i istakao da koalicija želi da podrži sve te programe u bilo kom obliku. Također, podaci pokazuju da se sve veći broj samoubistava beleži u zajednicama autohtonih naroda Australije, a organizacije kao što je Gaia Duvi rade na smanjenju tih brojki, piše Alex Anifantis za SBS News. Ukoliko se osjećate pogođeni temom o kojoj smo govorili u proteklih nekoliko minuta, pozovite službu Lifeline na besplatan broj telefona 13 11 14. Usluga je dostupna 24 sata dnevno, 7 dana u nedelji. Slušajte SBS na srpskom. Ostanite uz nas. Čuli smo šta predlažu stručnjaci po pitanju politike prevencije samoubistava. A kada ste posljednji put nekoga pitali da li si dobro? Sada je prilika da to uradite, jer danas se obeležava Are You Okay Day. Reč je o danu kojim se obeležava nacionalna akcija posvećena podsjećanju da je svaki dan pravi dan da upitamo druge da li si okay. Ali isto tako i da podržimo one koji se bore sa padovima i teškoćama u životu. Tema ovogodišnjeg Are You Okay dana i glasi tako. Upitajte druge da li si dobro. Bilo koji dan. Biljana Ristić je pripremila prilog o tome. Da čujemo. Are You Okay Day is one day of the year, but life is every day. So if you spot the signs a friend, family member, colleague or loved one might be struggling, you can ask Are You Okay any day. Odnos koji ostvarujemo sa našim prijateljima jedan je od najvažnijih odnosa koji uspostavimo tokom života. Prijatelji su nam važan izvor podrške u situacijama kad nam je teško. Oni su naši prirodni saveznici, bliski ljudi u našem okruženju, koji nam se nađu kad nam je teško, kad patimo, ali također dele sa nama lepe i važne trenutke u životu. Danas je Are You Okay Day i to je lep povod da svim dragim ljudima i našim kolegama damo do znanja da mislimo na njih u ovim teškim vremenima kroz koja svi prolazimo, da ih upitamo kako su i da li možemo da im pomognemo. You don't need to be a qualified deadly scientist. Oh, the perfect delivery that bamboozles a batter and cannons into middle stuff. If you're asking a friend, it's the teammate. Are you okay? No qualifications needed. Stay deadly, stay safe, and see you soon. Are You Okay Day je označen kao nacionalni dan akcije, tokom kojeg se ukazuje na važnost da ostanemo u vezi sa prijateljima, familijom i kolegama kroz dobro i zlo, radost i tugu. Razgovori o mentalnom zdravlju ne treba da se vode samo kad je neko vidno pod stresom ili prolazi kroz krizu, već svaki dan u svakoj prilici. I'd say an open book as a team, so very much encourage people to let us know. Mi imamo prilično otvorene misli kao tim i rekla bih ohrabrujemo ljude da nam kažu o svojim problemima. Niko od nas nije imun na životne izazove, bilo da se radi o prekidima emotivnih veza, financijskim poteškoćama, pritiscima na poslu ili o žalosti zbog gubitka voljenih osoba, kaže Katrina Newton, izvršna direktorka organizacije Are You Okay.
Nekad neće biti očito da neko prolazi kroz duboku psihičku krizu, ali znamo da ako na vrijeme postavimo iskreno pitanje, možemo pomoći ljudima koji možda ne mogu da vide da je pomoć na domak pre nego što uđu u dublju krizu. Organizacija Are You OK objavila je niz besplatnih resursa, uključujući savete koji vam mogu pomoći u tome kako da pristupite ljudima, kako da postavite pitanje kako si i da li je sve u redu. I tako započnete važan razgovor. U tome kako pristupiti i pružiti emocionalnu podršku ljudima pomaže nam psihološka veština prve pomoći. To je veština pažljivog, brižnog i saosećajnog pristupa i razgovora sa osobom koja pati ili je usnemirena. To je važna životna veština, veština koju svako od nas može da nauči, a cilj je pružanje pomoći u sprečavanju pogoršanja problema mentalnog zdravlja, promovisanja oporavka dobrog mentalnog zdravlja, pružanje emocionalne podrške i ohrabrivanje osobe, posebno ako sumnjamo da postoji rizik da će osoba sebi naštetiti. Neki od savjeta su: pozovite osobu, ako je moguće sastanite se s njom, započnite razgovor neobavezno, pitajte kako je, recite šta ste primetili, šta vas brine, pitajte šta se dešava, kako se osjeća i budite spremni da slušate, pokazujući da poštujete osjećanja i viđenja te druge osobe koja ne moraju biti jednaka vašim pretpostavkama. Pokažite da vam je stvarno stalo do osobe. Na kraju, sumirajte ono što ste čuli, pitajte da li ste dobro razumeli, pitajte da vam objasni ako niste. Pokažite da slušate gestovima i kratkim potvrdnim rečima. Pitajte kako možete pomoći i dajte do znanja da prihvatate osobu i da ste uz nju kroz sve kroz šta prolazi. Dajte joj podršku da zatraži stručnu pomoć. A ono što se ne savjetuje je: ne prekidajte, ne požurujte osobu dok priča, ne govorite šta bi trebalo ili ne bi trebalo da uradi. Izbjegavajte pitanja koja započinju sa zašto. Ne upoređujte njihova sa vašim ili tuđim iskustvima. Ne umanjujte njihova osjećanja govoreći im: ma nije to tako strašno. Ne tešite ih davanjem obećanja ili uvjerenja za koje niste sigurni da će se dogoditi. Ne govorite: bit će bolje, nije to ništa, bolje to nego i slično. Takve rečenice ne pružaju utehu. Za one koji nisu sigurni kako započeti razgovor, postoji besplatan vodič za podršku Are You OK? Posjetite areyouok.org.au. Are they really okay? Ask them today. Learn how to ask at areyouok.org.au, because a conversation could change your life. Slušajte SBS na srpskom, na mobilnom, na internetu i na radiju. Slušate SBS na srpskom. Naredni segment našeg programa posvetit ćemo očuvanju prirodnog okruženja, konkretno australijske faune, one koja je jedinstvena za peti kontinent. Čućemo kako se jedno sidnejsko udruženje angažovalo da spasi populaciju obolelih vombata u plavim planinama i okolini. Grupa od oko 40 volontera u Novom Južnom Velsu angažovala se u okviru projekta za očuvanje vombata kako bi pomogli onim jedinkama ovih životinja koje su zaražene šugom. Grupa za zaštitu Blue Mountains pomaže ovim vombatima koristeći improvizovane štapove i lekove u spreju. Među ovim borcima za zaštitu prirode i divljih životinja je i Melina Baden. Trudeći se da bude veoma tiha, ona kroz gusto rastinje prati Hope, vombata zaraženog šugom. Reč je o kožnoj bolesti koju izazivaju parazitske grinje koje se uvlače u kožu zaraženog sisara i mogu dovesti do sekundarnih infekcija, neuhranjenosti, otkazivanja bubrega i na kraju do smrti. Melina kaže da je šuga jedan od najvećih uzroka smrti vombata i da bi mogla da desetkuje ovu vrstu ukoliko se ne spreči njeno nekontrolisano širenje širom zemlje. Very slow and painful death. So it will in 100% occasions wipe them out.
Badenova kaže da ova bolest dovodi do veoma spore i bolne smrti i da preti da ubije vombate u 100% slučajeva zaraze, naročito ako ljudi budu dozvolili da zaraza buja. Srećom, dodaje ona, širom zemlje postoje grupe u zajednici koje daju sve od sebe da pomognu, ali samo to nije dovoljno. Jedna od tih grupa je upravo Blue Mountains koju je Melina Baden osnovala 2020. Grupa u svakom trenutku leči čak i do 200 jedinki vombata. Međutim, ovo oslanjanje na dobrovoljne grupe i nedostatak dugoročnih rešenja postavlja pitanja održivosti trenutnih napora i ističe potrebu za više istraživanja, ali i više finansiranja. Vlada Novog Južnog Velsa izdvojila je 2,8 miliona dolara za period 2022. do 2024. kao deo svog programa za suzbijanje šuge među vombatima. Međutim, Badenova postavlja pitanje da li se ova sredstva usmeravaju na adekvatna istraživanja. To je pitanje biološke bezbednosti, kaže ona i dodaje da šuga pogađa većinu sisara u Australiji i također utiče na poljoprivrednu industriju jer pogađa i krave, konje, pa čak i pse na farmama. Prema njenim rečima, najveći problem je to što se pogoršanjem situacije u našem prirodnom okruženju šuga sve više utiče i na ljude koji sve manje žele da pomognu. Svi postaju pomalo sebični, kaže Melina, pretpostavljajući da mnogi ljudi žele da zaštite svoju decu i porodicu od takvih događaja u okruženju. Govoreći prošle godine za SBS News, Kristi Newton iz službe za informisanje o spasavanju i edukaciji o divljim životinjama, koja je poznata pod skraćenicom WIRES, kaže da se šuga brzo širi i da se skoro 40% poziva u vezi sa vombatima koje primaju odnosi upravo na tu bolest. Newton kaže da sarkoptična šuga pogađa više od 100 miliona vrsta širom sveta, uključujući i ljude. Kada je dobijemo, mi je zapravo nazivamo svrabom, a stanje nije toliko opasno i tretiramo ga samo mazanjem kreme na pogođene delove kože. Nažalost, kod vombata parazitska grinja unosi šugu ispod kože i polaže jaja, što uzrokuje izuzetno jak svrab, a kada se pogorša, vombati gube sposobnost da vide i čuju. Ako se bolest ne leči, oni će umreti od nje. Direktorka društva za zaštitu vombata u Australiji, Mary Vinen, rekla je za SBS da klimatske promjene i gubitak staništa doprinose širenju šuge među populacijom vombata. Often they are forced to get closer together due to Vinen objašnjava da su vombati zbog gubitka staništa često primorani da se zbliže na manjem prostoru za život i bolest tada postaje sve koncentrisanija. I klimatske promjene koje dovode do poplava i požara također ih primoravaju da se presele u drugu oblast i da se okupljaju, što doprinosi bržem širenju šuge. A volonteri koji pomažu ovim životinjama oslanjaju se na dva oblika lečenja: direktno doziranje i improvizovani sistem koji su sami napravili. Melina Baden objašnjava kako to funkcioniše. We basically put this in the entry to their burrow. We make sure they can't get out either side. Stavljamo improvizovanu posudu na ulazu njihovu jazbinu i obeležavamo nalepnicom da upozorimo javnost da je ovo lek za vombate kako ne bi dirali. Lek se stavlja u poklopac, recimo od teglice Vegemite-a, i kada vombati izlaze iz jazbine ili ulaze u nju, lek počne da ispada iz poklopca od njihovog potiljka pa skroz niz leđa. To radimo jednom nedeljno, tako da oni na svakih 7 dana dobijaju dozu lekova i ubrzo počnu da se osjećaju bolje. Međutim, Melina Baden ukazuje na to da je praćenje i lečenje divljih životinja izazovan i intenzivan proces koji izgleda kao trka s vremenom, jer drugi problemi prete da smanje značaj ovog posla, a samim tim i finansiranje lečenja vombata. Pored toga, tretman ne obezbeđuje dugotrajni imunitet na bolest, što znači da često iste vombate leče svake godine. Inače, 2024. je bila godina sa najviše posla za grupu Blue Mountains. Kako kaže Melina Baden, zato i nastavlja da što češće putuje iz Sidneja u oblasti gde su njihova staništa, kako bi im pomogla. Originally I thought we were making a difference.
Now I feel like we're just on a merry-go-round. Prvo sam mislila da pravimo razliku, ali sada se osjećam kao da smo na nekom ringišpilu, jer ne možete da prestanete i da dozvolite da neko biće umre veoma sporom i bolnom smrću, a da ne učinite ništa. Samo potrebno je da svi počnu da shvataju da je to pitanje dobrobiti i očuvanja životinjskog sveta, kome treba naša pomoć, kaže Melina, i dodaje da njena grupa ima dva izbora. Ili da nastave da rade ono što čine već 4 godine bez dovoljno sredstava, ili da zabiju glavu u pesak i da prestanu, a da vombati umiru. Nijedno ni drugo nije najbolji odgovor, zaključila je ona za SBS News. Slušate program na srpskom. Ja sam Branko Cvetojević. Ostanite uz nas. Ostanite uz nas još toliko da vam kažemo prijatno i do slušanja. Bilo je sve za danas. Narodnu emisiju na srpskom možete pratiti u subotu 14. septembra od 15 časova. Do tada slušajte naše podcaste na sbs.com.au/srbijan ili putem mobilne aplikacije SBS Audio koju možete preuzeti besplatno. Ne zaboravite da se družite sa nama i na Facebooku gde nam možete reći vaše mišljenja o aktuelnostima i temama iz našeg programa. Moje ime je Branko Cvetojević. Želim vam prijatan ostatak dana i do slušanja. Dajte like, podelite, komentarišite. Pratite SBS Serbian Facebook profil.